Tokom prošle nedelje predsjednik organizacije Seoski Prag i član gradskog veća Slobodan Nikolić je boravio u Moskvi. Tokom boravka bio je gost Saveta Federacije i sa bugarskim privrednicima na okruglom stolu Federacije promovisao je privredne potencijale našeg grada, a uručio im je i video prezentaciju Šabačke severozapadne zone, kao i film Šabac, grad na Savi. Pored toga, posjetio sam agenciju Interfax i razgovarao sa Olgom Avljenko, gospođom, koja je iskazala interesovanje pre svega za agroturizam, odnosno to mi zovemo seoski turizam, i sam Interfax zapošljava 1000 ljudi, ima više preduzeća i također su zainteresovani i za privrednu saradnju. U tom delu razmenili smo mailove i nadam se da će doći do neke saradnje šire. I pored toga bio sam gost u gospođe Nine Fjodorovne, koja je savjetnik i bivše predsjednika Luškova i sadašnjeg gradonačelnika Moskve, i bila je inicijativa da Šabac uspostavi saradnju sa jednim rajonom u Moskvi, pošto je Moskva megalopolis od 25 miliona, negde živi 1 milion ljudi, gde bi uspostavili i kulturnu i ekonomsku saradnju, i vodili smo konkretne razgovore. On ima lične veze sa Rusima koji trenutno rade u Kini, vezano za neke investicione projekte, konkretno da se izgradi ovdje jedan hotel na Savi, a to predviđa i ovaj naš novi urbanistički plan. Gostovanje na moskovskoj televiziji Nikolić je također iskoristio za promovisanje Šapca. Inače, organizacija Seoski Prag inicira projekat koji bi neženjama iz Srbije omogućio boravak u Osetiji, zemlji koja ima suficit devojaka, a sve u cilju pronalaženja bračnog saputnika. Naša ideja je da se ljudi menjaju da bi došlo do spajanja i stvaranja njihove sreće. Sličnost je velika, pored toga što smo pravoslavni jedni i drugi, naši običaji su potpuno isti, što će jako olakšati našu saradnju i prilagođavanje. Član gradskog veća Slobodan Nikolić u narednom periodu upoznaće sa projektom gradonačelnika Šapca Miloša Miloševića, kada će i biti poznati detalji, odnosno da li će, kada i na koji način projekat i zaživeti.